Vi ste uz SBS na srpskom. SBS, a world of difference. You're with SBS Serbian on mobile, online and on radio. Vi ste uz SBS na srpskom, na mobilnom, na internetu i na radiju. SBS odaje priznanje tradicionalnim vlasnicima zemlje sa koje danas emitujemo program na srpskom jeziku. Ovim izražavamo poštovanje prema narodu Vurundjeri Vojvurang, pripadnicima nacije Kulin i njihovim prošlim i sadašnjim starešinama. Takođe odajemo priznanje tradicionalnim vlasnicima zemlje iz svih aboridžinskih naroda i naroda sa ostrva iz Toresovog Moreuza, na čijoj zemlji slušate naš program. Dobar dan, danas je četvrtak 15. avgust 2024. Ja sam Nataša Kampmark. U današnjem programu od dopisnice iz Srbije saznajemo više o situaciji u Kosovskoj Mitrovici vezanoj za most na Ibru, koji je zatvoren više od 20 godina, a čije otvaranje planiraju kosovske vlasti. Govorimo o tradicionalnoj medicini australijskih starosedelaca i njenom značaju danas. U naučnom segmentu saznajemo o ogromnim količinama vode koje su otkrivene ispod površine Marsa. Ostanite sa nama do 16 časova, sledi pregled vesti. U današnjim vestima, premijer Novog Zelanda u poseti Australiji. Očekuje se nastavak pregovora o prekidu vatre u Gazi uprkos odsustvu Hamasa. Svetska zdravstvena organizacija proglasila globalnu vanrednu situaciju po javno zdravlje zbog širenja virusa Mpox. Premijer Novog Zelanda Chris Luxon nalazi se u poseti Australiji. On će se tokom posete sastati sa premijerom Antonijem Albanizijem kako bi razgovarao o deportaciji novozelandskih kriminalaca iz Australije. Luxon će danas provesti dan u Sidneju pre nego što u petak ode u Kamberu na godišnji sastanak lidera Australije i Novog Zelanda. Australija i Novi Zeland su bliske savezničke zemlje čije vlade sarađuju po mnogim pitanjima, što omogućava slobodno kretanje građana i razmenu radne snage između dve zemlje. Od kada je došla na vlast prošle godine, Luxonova vlada je signalizirala da želi bliže usaglašavanje u oblasti odbrane i spoljne politike, kao i dalji rad na dekarbonizaciji. Međutim, sporna tačka u saradnji dve zemlje jeste to što po članu 501 Zakona o migracijama Australija već dugi niz godina deportuje novozelandske kriminalce koji su odrasli u Australiji. Australijski biro za statistiku objavio je danas da je stopa nezaposlenosti u julu porasla na 4,2%, uprkos tome što je obezbeđeno više od 58.000 novih radnih mesta. Ekonomija je do sada uspevala da apsorbuje povećanje radne snage usled visoke migracije, ali domaće tržište rada postepeno slabi kako ekonomija usporava zbog rasta kamatnih stopa i povećane inflacije. Vlada će oprostiti više od 3 milijarde dolara studentskog duga za više od 3 miliona Australijanaca. Doći će do izmene prošlogodišnjih stopa indeksacije kako bi se uskladile sa indeksom cene rada ili indeksom potrošačkih cena, nakon što je studentski dug prošle godine porastao za 7,1% usled inflacije. Ministar prosvete Jason Clare izjavio je da se mere uvode da bi se studentima pomoglo u trenutnoj krizi troškova života i da studenti ne bi propustili priliku da steknu univerzitetsko obrazovanje. Vlada je u maju također najavila finansijsku podršku za studente tokom obavezne prakse za zanimanja kao što su medicinske sestre, prosvetni i socijalni radnici. Lider opozicije Peter Dutton odbacio je tvrdnje da je rasista nakon izjave da izbeglicama iz Gaze ne treba dozvoliti ulazak u Australiju jer to može predstavljati rizik po nacionalnu bezbednost. Dutton je tvrdnje odbacio rekavši da su to besmislice i emotivni jezik koji ljudi koriste u političke svrhe.
Moj posao je da se pobrinem da naša zemlja bude bezbedna. Radio sam to kao ministar unutrašnjih poslova i kao ministar za imigraciju. I to je ono što bi vlada trebalo da radi u ovom trenutku, ali to nije glavni prioritet. Glavni motiv je da donosimo odluke koje su u najboljem interesu naše zemlje, rekao je on. Daton je naveo da bi ljudi koji beže iz Gaze trebalo da dobiju privremenu zaštitnu vizu, kao što je slučaj sa onima koji beže iz drugih konfliktnih zona, sa ciljem da se nakon završetka konflikta vrate u svoju zemlju. Liberalna stranka Novog Južnog Velsa možda neće imati kandidate u nekim opštinama na predstojećim lokalnim izborima zbog toga što nije na vreme podnela nominacije. U e-mailu kolegama u četvrtak lider opozicije Mark Spikman opisao je situaciju kao najgori čin lošeg upravljanja u istoriji organizacije. Zvaničnici su potvrdili da je stranka propustila rok u sredu u 12 časova da nominuje do 12 kandidata u nekim od najvećih opština u Novom Južnom Velsu. Spikman je izjavio da sada postoji i nedostatak kandidata za lokalne poslanike koji bi mogli biti kandidati za državne i federalne izbore u ime liberalne stranke. Razočaran sam i zaista sam besan u ime onih kandidata koji su ostali bez šanse, uključujući aktuelne odbornike, u ime naših liberalnih članova koji naporno rade na izboru liberala i u ime šire javnosti u tim oblastima koji su smatrali da imaju pravo da im se ponude liberalni kandidati kao izbor. Radi se o osnovnoj kompetentnosti i administraciji. Ako nemate resurse da obradite ove nominacije, tražite više resursa, rekao je Spikman. Direktor stranke na državnom nivou Richard Shields priznao je grešku, za propust okrivio nedostatak resursa i izvinio se liberalnim kandidatima koji su ostali bez nominacije. Spikman je pozvao Shieldsa da podnese ostavku. Južna Australija uvodi nove zakone radi zaštite ljudi od veštački generisanih video snimaka i slika na internetu. Država kriminalizuje sadržaj napravljen veštačkom inteligencijom poznat kao deepfake, što su digitalno kreirani i izmenjeni materijali koji se dele bez pristanka. Državni tužilac Južne Australije Kijam Maher i premijer Peter Malinaskus predstavili su ove zakone. Up to 2 years in jail. Do 2 godine zatvora ili kazna od $10,000, pri čemu se obe kazne udvostručuju ako je žrtva mlađa od 17 godina, izjavio je Maher. Malinaskus je dodao, mislim da svi treba da reagujemo brže nego do sada, jer se tehnologija razvija brže nego što je iko mogao predvideti. Multikulturalne zajednice pozivaju da se zabrani reklamiranje kockanja na televiziji i društvenim mrežama. Savet multikulturalnih zajednica Novog Južnog Velsa izjavio je da reklamiranje kockanja predstavlja ogroman trošak za australijsku ekonomiju, prvenstveno kroz zdravstveni sistem, nasilni kriminal i prevare, te organe reda i socijalne službe. Dodali su da kockanje naročito negativno može uticati na kulturno i jezički raznolike zajednice u Australiji, čiji su pripadnici skloni razvoju ovisnosti o kockanju u poređenju sa opštom populacijom. Savet je naveo da finansijske poteškoće koje mogu pratiti kockanje dodatno povećavaju ekonomske teškoće za zajednice koje često pokušavaju da ostvare stabilnu egzistenciju u novoj zemlji. Sjedinjene Države očekuju da se pregovori o prekidu vatre u Gazi nastave po planu, uprkos odsustvu Hamasa. Portparolka Bele kuće Karin Jean-Pierre izjavila je da će direktor CIA Bill Burns i specijalni izaslanik SAD-a za Bliski istok Brett McGregg predstavljati Sjedinjene Države na pregovorima u Kataru, večeras po australijskom vremenu. Sporazum o prekidu vatre ima za cilj oslobađanje izraelskih talaca u zamenu za oslobađanje Palestinaca koji su zatočeni u Izraelu. Međutim, neslaganja oko redosleda koraka i drugih ključnih pitanja i dalje ometaju napredak pregovora. U posljednjih nekoliko nedelja premijer Netanjahu je insistirao na tome da Izrael zadrži kontrolu nad pograničnim pojasom između Gaze i Egipta kako bi se sprečilo švercovanje oružja. Hamas odbija da prisustvuje pregovorima, optužujući Izrael da odugovlači i pokušava da postavi nove zahteve. Ipak, zvaničnik povezan sa pregovorima tvrdi da će Hamas biti obavešten o razgovorima.
Ukrajinski zvaničnici kažu da prodor njihovih snaga na rusku teritoriju u Kurskoj oblasti služi kao tampon zona za zaštitu pograničnih krajeva od ruskih napada. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski sastao se sa najvišim zvaničnicima kako bi razgovarali o humanitarnoj situaciji i mogućem uspostavljanju vojnih administracija u okupiranoj oblasti za koju Ukrajina tvrdi da nadmašuje 1000 kvadratnih kilometara. Zelenski je pohvalio napredak ukrajinskih snaga, rekavši da se time ostvaruje strateški cilj Ukrajine, ali je ponovo zatražio vojnu podršku partnera. Ministar unutrašnjih poslova Igor Klimenko rekao je da je stvaranje tampon zone osmišljeno da zaštiti stanovništvo u pograničnim oblastima od, kako je rekao, svakodnevnih neprijateljskih napada. Ruski predsjednik Vladimir Putin obećao je da će isterati ukrajinske trupe sa ruske teritorije, tvrdeći da one nastoje da Ukrajini obezbede jaču poziciju u mogućim budućim pregovorima o prekidu vatre. Svetska zdravstvena organizacija proglasila je drugi put u 2 godine globalnu vanrednu situaciju po javno zdravlje zbog širenja virusa Mpox, ranije poznatog kao majmunske boginje. Nakon izbijanja epidemije u Demokratskoj Republici Kongu, zaraza se proširila na susedne zemlje. Zdravstveni stručnjaci su saopštili da je novi talas Mpoxa u Africi izazvan brzim širenjem mutirane verzije virusa koja se brže i lakše širi bliskim kontaktom ljudi, uključujući i polne odnose. Taj virus se može širiti kroz bliske međuljudske kontakte i najčešće se manifestuje blagim simptomima, ali u retkim slučajevima infekcija može biti smrtonosna sa simptomima sličnim gripu i gnojnim lezijama na telu. Generalni direktor Svetske zdravstvene organizacije Tedros Adhanom Ghebreyesus rekao je da je potreban koordinirani međunarodni odgovor da bi se zaustavila epidemija i spasili životi. Prošle nedelje sam najavio sazivanje komiteta za vanredne situacije u skladu sa međunarodnim zdravstvenim propisima kako bi se procenio porast slučajeva Mpoxa u Demokratskoj Republici Kongo i drugim zemljama u Africi. Komitet se sastao danas i savjetovao me da prema njegovom mišljenju situacija predstavlja javnozdravstvenu krizu od međunarodnog značaja. Prihvatio sam taj savjet, izjavio je Ghebreyesus. Proglašenje epidemije i vanredne situacije u oblasti javnog zdravlja od međunarodnog značaja je najveći nivo opasnosti koji proglašava Svetska zdravstvena organizacija i može ubrzati istraživanje, finansiranje i međunarodne mere institucija javnog zdravlja i njihovu saradnju u suzbijanju bolesti. Ukupno 13 zemalja, uključujući Australiju, prijavilo je slučajeve Mpoxa. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić posjetio je Mali Zvornik, gdje je sa građanima razgovarao o rudarenju litijuma. Vučić je rekao o projektu Jadar da niko neće da uradi bilo šta po tom pitanju dok se ne budemo uverili da će nam deca biti zdrava i da će nam priroda biti zdrava. Vučić je najavio da će u naredna 2 mjeseca formirati timove koji će se baviti rizicima zbog projekta Jadar. Potpredsjednik Vlade Republike Srbije Aleksandar Vulin, koji se nalazi u zvaničnoj posjeti Moskvi, sastao se sa ministrom inostranih poslova Ruske Federacije Sergejom Lavrovom. Potpredsjednik Vulin i ministar Lavrov su se saglasili da je bilateralna saradnja Srbije i Rusije veoma dobra i da se razvija na svim nivoima, prvenstveno zahvaljujući prijateljskim i srdačnim odnosima predsjednika Aleksandra Vučića i Vladimira Putina. Istakli su da su obe zemlje zainteresovane za dalje unapređenje srpsko-ruskog strateškog partnerstva. Albin Kurti izjavio je da otvaranje glavnog mosta na Ibru u Kosovskoj Mitrovici nije ni protiv koga, a najmanje protiv međunarodnih partnera sa kojima će, kako je rekao, nastaviti razgovore i koordinaciju po tom pitanju. Albin Kurti je rekao da je razgovarao sa komandantom KFOR-a o otvaranju mosta preko Ibra, što, kako je rekao, smatramo fair, neophodnim i korisnim za sve. Pozdravili smo preliminarne izveštaje o proceni stabilnosti mosta, čije smo odgovarajuće rezultate juče odmah podelili sa komandantom KFOR-a i njegovom timu u duhu stalnih konsultacija i koordinacije, rekao je Kurti na sednici vlade u Prištini. Na sednici nije govorio o datumu otvaranja mosta u Kosovskoj Mitrovici.
Za to vreme specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak kaže da nametanje odluke o otvaranju mosta na Ibru u Kosovskoj Mitrovici protiv volje građana ne doprinosi normalizaciji odnosa i da će se o otvaranju mosta razgovarati na sljedećem sastanku u Briselu. Dobro upravljanje razume osjetljivost manjine. Kako da sprovedemo dogovor o otvaranju mosta, razgovarat ćemo na sljedećem sastanku u Briselu, napisao je Lajčak na platformi X. Naveo je da je Evropska unija više puta naglašavala da se o pitanju mosta u Kosovskoj Mitrovici mora razgovarati u okviru dijaloga koji vodi Evropska unija. Na međunarodnom tržištu valuta australijski dolar danas vredi 66 američkih centi, 60 eurocenti, 51 britanski peni, 70 srpskih dinara i 9 para. Košarkaši Srbije uzrasta do 16 godina plasirali su se u polufinale evropskog prvenstva, pošto su u četvrtfinalu pobedili Izrael rezultatom 65-56. Fudbaleri Real Madrida došli su do prvog trofeja u sezoni pobedivši Atlantu u meču Superkupa Evrope u Varšavi sa 2-0. Najbolji teniser sveta Jannik Sinner plasirao se u osminu finala Masters turnira u Cincinnatiju, pošto je u drugom kolu pobedio Aleksa Mikkelsena sa 2-0. Srpski teniser Miomir Kecmanović eliminisan je u prvom kolu Cincinnatija porazom od Japanca Yoshihita Nishioke sa 2-0. Dvostruka šampionka Australian Opena Naomi Osaka izjavila je da se ne osjeća kao da je u svom telu nakon što se vratila tenisu posle porodiljskog odsustva. Osaka je nastavila da se takmiči na WTA turniru u januaru nakon što se porodila u julu 2023. Međutim, četvorostruka osvajačica Grand Slam titula nije uspjela da prođe dalje od četvrtfinala ni na jednom turniru ove sezone. Australijski teniser Alex de Minaur izjavio je da je spreman za ovogodišnji posljednji Grand Slam na US Openu. Osim kratkog nastupa u dublu na Olimpijskim igrama u Parizu, de Minaur nije igrao od kada se povukao iz zakazanog četvrtfinalnog duela na Wimbledonu protiv Novaka Đokovića. I da pogledamo vreme danas. U Pertu prolazni pljuskovi 19, u Adelaidu kiša 24, u Melbourneu delimično oblačno 22, u Hobartu padavine u večernjim satima 16, u Kamberi delimično oblačno 19, u Sidneju delimično oblačno 20, u Brisbaneu moguće padavine 21 i u Darwinu sunčanih 29 stepeni. U Beogradu se nastavlja toplotni talas, temperatura do 41 stepen. Želite da čujete još priča poput ove? Slušajte nas na Apple Podcast, Google Podcast, Spotify ili odakle god slušate podcast.